Dom zdravlja i opšta bolnica Pirot 26. maja organizuju drugu zajedničku akciju preventivnih pregleda. Po prvi put biće organizovani preventivni pregledi dece predškolskog i školskog uzrasta u koji će biti uključeni stručnjaci i doma zdravlja i opšte bolnice, rekla je na konferenciji za medije dr. Suzana Stanković, direktorka Doma zdravlja Pirot. Pratit će se razvoj koštano-zglobnog sistema kod dece predškolskog i školskog uzrasta, znači pregledat će se deca kompletno, pregledat će se stav držanja, njihove kičma, takođe razvoj grudnog koša, stopala, ukoliko se primete neki deformiteti ili problemi na lokomotornom sistemu, odmah na licu mesta, znači pedijatri zajedno sa fizijatrima i u dogovoru sa roditeljima, odredit će termin kada, gde i kome roditelji sa detetom mogu da se jave, kako bi se preduzele, ako je potrebno, u zavisnosti znači od patologije, dodatne dijagnostičke procedure ili krenulo sa određenim terapijskim postupcima kako bi se ti deformiteti smanjili ili u potpunosti otklonili. Akcija će biti organizovana u prostorijama savjetovališta za mlade u dečijem dispanzeru od 8 do 17 sati. Istog dana biće organizovani i preventivni pregledi za odrasle u opštoj bolnici. Reč je o pulmološkim pregledima, najavljuje dr. Momčilo Bojkić, direktor bolnice, i dodaje. Radiće se snimak pluća i srca i to otprilike na sledeći način. Za sve pušače koji imaju više od 50 godina, i duži pušački staž od 30 godina bit će obavezna grafija pluća, a za ostale pacijente po indikaciji lekara koji bude pregledao. Pored pulmološkog pregleda planiraju se i pregledi laboratorijskih analiza. Opet je štitna žlezda u fokusu i to nije slučajno, jer imamo porast oboljevanja štitne žlezde. Tako da radit će se TSH, T3 i T4, radit će se PSA za muškarce i krvna slika. Direktori ove dve zdravstvene ustanove još jednom ističu da je preventiva itekako važna i pozivaju građane da iskoriste ovu mogućnost da prekontrolišu svoje zdravlje. Preventivni pregledi kod dece nikad do sada nisu organizovani. Smatram da je jako važno da posvetimo veliku pažnju našoj najmlađoj populaciji i deci preškolskog i školskog uzrasta, jer ukoliko se otkriju neke promene ili deformiteti koje se na vreme ne počnu da leče, kasnije mogu da dovedu do različitih invaliditeta, posebno na lokomotornom aparatu, i da utiču na kvalitet života naših sada najmlađih sugrađana. Država jednostavno želi da istakne značaj ovih pregleda i prevencije uopšte na generalno zdravlje, i to uvek pominjemo i uvek ističemo, i to je potrebno uvek da se kaže. Mnogo je efikasnije prevenirati nego lečiti terminalna stanja za bilo koju bolest. Svi građani koji se odazovu laboratorijskim analizama biće narednih dana obavešteni o rezultatima, a ukoliko ti rezultati nalažu, oni će biti upućivani na dalju dijagnostiku, ističe dr. Bojkić.